Danas je završena rehabilitacija lokalnog puta u selu Pretoke, puta ka školi u dužini od 450 metara, ukupna vrednost radova 3,5 miliona dinara. Ovaj putni pravac je vrlo značajan za građane sela Pretoke. To je, da kažemo, slobodno mogu da kažem, glavna komunikacija kroz naselje. Put je godinama bio u vrlo lošem stanju. Godinama je kroz redovno održavanje rađeno krpljenje udarnih rupa, ali zbog ogromnih oštećenja odlučili smo da ovaj putni pravac u kompletnoj dužini rehabilitujemo, tako da građani sela Pretoke imaju potpuno novu saobraćajnicu.